Društvo dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima i Udruženje ugostitelja Budve već drugi put zajedno organizuju akciju dobrovoljnog davalaštva krvi, a održat će se u subotu 7. maja. Predsjednik Društva dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima, Rajko Kuzman, je kazao da je krv dao preko 60 puta, a da Svjetska zdravstvena organizacija ovaj vid humanosti preporučuje svima i radi sopstvenog zdravlja. Samim davanjem krvi, krv se mijenja, organizam stvara novu krv, bogatiju hemoglobinom, kiseonikom i tako dalje. I sigurno je zdravo, to je inače naučno dokazano i tako da i Svjetska zdravstvena organizacija i preporučuje da se redovno daje krv i zaista nije nikakva, onako da kažemo, utopija i da bi nekoga, da bi to govorili da neko dođe da da krv, pa ali zaista je tako. Luka Vučković iz Udruženja ugostitelja Budva je kazao da su ponosni na saradnju sa Društvom dobrovoljnih davalaca krvi Radivoje Pima. Moramo da budemo svi društveno odgovorni. Mi kao Udruženje ugostitelja smatramo da moramo da pomognemo društvu i na ovaj način. Mi imamo dosta radnika u našim preduzećima, posebno njih koji radimo cijele godine i možemo da barem doprinesemo jednom godišnje da, eto, za dobrobit društva i da pomognemo onome kome je zaista pomoć neophodna. Na prvoj akciji koju su organizovala ova dva udruženja, prikupljeno je oko 50 jedinica krvi, a ove godine se nadaju da će broj biti veći.